pripadnici specijalističkog tima za spašavanje ruševina iz Bora su deo ekipe tima Sektor za vanredne situacije u Srbiji, gde smo angažovani u turskoj gradu Hataji na razornom zemljotresu. Ovde smo već sedmi dan, učestvujemo na potragama za spašavanjima živih lica i nastradalih. Kao opremu koristimo za zvučnu, znači vizualnu detekciju žrtava. U svom timu posjedujemo i spasilačkog psa. Ostaćemo ovde dok sve bude potrebe za pretraživanje žrtava.